Procenjena dobit javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot u 2018. godini je oko 8 miliona dinara, kaže Nebojša Ivanov, direktor ovog javnog preduzeća. On kaže da će se iz dobiti ulagati u izgradnju druge ćelije tela deponije. Ove godine po projektantskoj vrednosti su uložili nekde oko 200.000, realno oko 170.000 eura i plan je da u sledećoj godini 2021. u fazama gradimo drugu ćeliju, tako da druga ćelija bude 2022. godine spremna za eksploataciju. Što se tiče regionalne sanitarne deponije i što se tiče uopšte te oblasti upravljanja komunalnom otpadom na području grada Pirota i Pirotskog okruga, ja mogu da sumiram na kraju 2018. godine da je godina bila uspešna. Ove godine ugrađeni su pijezometri za praćenje kvaliteta podzemnih voda. Rezultati analiza pokazali su da nema negativnog uticaja na životnu sredinu. Zahvaljujući donaciji vlade Slovačke, deponija će dobiti i meteorološku podstanicu. Mi smo i jedina deponija u Srbiji, a i jedina sistem koji je postavljen online za praćenje kvaliteta podzemnih voda putem pijezometra. Ugovorena je isporuka automatske meteorološke stanice ukupne vrednosti 23.500 eura. Svi pripremljeni radovi na postavljanje automatske meteorološke stanice na lokaciji regionalne sanitarne deponije su završeni, gromovska instalacija, električna instalacija, stubovi, sve što je neophodno. Meteorološka podstanica trebalo bi da bude instalirana do kraja januara. Pirotski okrug je među četiri okruga kojem su odobrena sredstva iz IPA fondova Evropske unije za uvođenje primarne selekcije i izgradnju linije za sekundarnu separaciju otpada. To znači da na samom izvoru komunalnog otpada imamo razdvajanje mokri i suvi otpad, znači svako domaćinstvo dobit će dve kante u tom delu, imat ćemo posebnu liniju za prevoza. U sklopu primarne selekcije mi smo obavezni da instaliramo liniju za sekundarnu separaciju. Mi smo u fazi da do kraja godine ili eventualno početkom januara završimo kompletnu projektno-tehničku dokumentaciju, imamo lokacijske uslove, dobijemo građevinsku dozvolu i da krenjemo u tu investiciju. Dobili smo i značajna sredstva od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine. Na regionalnu deponiju Pirot ove godine odloženo je oko 30.000 tona komunalnog otpada.